To sad funkcioniše. Damo kontakt u vozilu i motor radi. Ovdje imate dizgaljke, dajte mi jedan papir da pokažem učeniku u kojem principu radi. Znači, kad damo kontakt na automobilu, upalimo automobil, grijači se zagrijavaju i znači dizgaljke počinju da radi. Kao vidite da one funkcionišu, osvajalo prva i druga mjesta na svim opštinskim, kantonalnim i državnim takmičenjima. Bilo, odnosno, kada budu radili, možda neke svoje buduće poslove. Možete krenuti ovako da se redate oko ovih stolova. Ovdje imamo puno primjera. Vidjeli svi? Ne vidi, ajte slobodno vam se raspoređuju. Pa mi smo upriličili ovu tematsku izložbu sa ciljem promocije saobraćajne kulture. Znači, cilj nam je bio da edukujemo učenike osnovnih škola, da ih upoznamo malo sa horizontalnom i vertikalnom signalizacijom. Obzirom da su učenici osnovnih škola budući učesnici aktivni u saobraćaju, kretat će se malo duže po gradu, tako da će doći u priliku da dođu svakodnevno na ove raskrsnice naše. Jednostavno da ih potaknemo da malo razmisle kako prelaze ulicu, na koji način, da ih upoznamo sa načinom organizacije samog saobraćaja, uzevši obzir da je u gradu prilično, po nama, prilično loše organizovan pješački prelazi. Pogotovo ovi pješački prelazi gdje nema ove svjetlosne signalizacije. Po nama, evo imamo primjer, pješački prelaz ispred škole, gdje mi apelovali smo i na vlasti da se to malo bolje uredi, da se stavi neka svjetlosna signalizacija, da bi što manje učenika stradalo eventualno. Zatim, cilj nam je da potaknemo i tehničku kulturu. Obzirom da smo mi tehnička škola i da aktivno učestvujemo na ovim festivalima rada Bosne i Hercegovine koje organizuje tehnička kultura, cilj nam je da učenike potaknemo na tu inovativnost, kreativnost, da ih upoznamo sa motornim vozilom, da oni upoznaju motorno vozilo kao jedno od učesnika u saobraćaju, da vide kako rade ti sklopovi motornog vozila i jednostavno da ih animiramo da što aktivnije učestvuju u tim aktivnostima tehničke kulture. Mi smo ovaj put obuhvatili 12 škola sa područja Tuzle, obzirom da našu školu gravitiraju i druge opštine, obzirom da smo saobraćajna škola onako sa jednim renomeom na kantonu, gravitiraju i druge opštine, međutim, zbog ove situacije teške finansijske za prevoz učenika, odlučili smo da to bude samo sa područja Tuzle, pa su ove škole sve praktično pješke došle obzirom za nedostatak sredstava. Znači 12 škola sa opštine Tuzla. Ovi radovi koji su izloženi, to su radovi koji su radili učenici sa svojim mentorima, profesorima. To su radovi koji su nagrađeni na državnom takmičenju festivalu rada i moram se pohvaliti da saobraćajna škola naša svake godine osvoji prvo mjesto u Bosni i Hercegovini u okviru saobraćajnih škola. Znači da smo mi jedna škola stvarno jednim velikim renomeom. Ovo su ovdje spojnice, ovo su u prvom razredu. Znači, pravljenje raznih profila, pravljenje struganje nekih dijelova. Ovo je, na primjer, putna pila kojom će, vjerovatno učenici koji upišu školu će se služiti ovom pilom. Sve s ovim mašinama treba, kada završite obradu svih cijevi, treba da dobijete nešto ovako. I onda vas profesor odsluži. A ovo sve budu zanuđale šipke, pa vi morate to šlirati, morate brusiti. Da napomenem, ovo je automobil koji je nedavno bio zapaljen, prošle godine koji je bio zapaljen tamo zgrade vlade. To
uzlasku na tome i oni su nama dodijelili ovaj automobil da se naši učenici mogu učiti, praksati se na automobilu. Ali ovdje također učenici vide kako je sve to svojeno. Sad malo djede i komplikovano.